Evropska unija stoji uz Crnu Goru od početka pandemije COVID-19. Kao pomoć u različitim oblastima, do sada je obezbijedila 116 miliona eura. The last 2 years have been difficult for all of us, and I know how much the economy, businesses and citizens have been affected by COVID-19. The EU stood by your side since the beginning of the pandemic and we will continue to do so. Na početku pandemije Evropska unija je donirala najpotrebnije: 100 respiratora, 10 rendgena i 2 miliona komada medicinske opreme. Podsjetit ću vas da je klinički centar tokom 2020. godine čak 6 meseci bio zatvoren za sve što nisu bili COVID ili hitni pacijenti, a da tokom 2021. godine radilo sve bez prestanka. U tom delu dugujemo zahvalnost između ostalih i delegaciji Evropske unije, koja nam je svojim donacijama pomogla da taj temelj na koji smo uspešno izneli krizu bude stabilan. Evropska unija i njene zemlje članice donirale su Crnoj Gori ukupno 321.000 vakcina. Trenutno najtraženija vakcina jeste Pfizer. Uglavnom dolaze građani koji primaju treću dozu, ali imamo i prvih i oni koji dolaze na revakcinu. Ovom prilikom bih također htjela da se zahvalim donaciji Evropske unije na dostavljenim dozama. Pored masovne vakcinacije, za uspješnu borbu protiv pandemije važno je efikasno i masovno testiranje. Evropska unija i Crnoj Gori za te svrhe donirala PCR aparat za masovno testiranje. U pitanju je najnapredniji PCR aparat koji je prvi ove vrste u Crnoj Gori, koji za razliku od dosadašnjeg načina rada potpuno automatizuje i integriše cijeli proces testiranja od primarnog uzorka do izdavanja rezultata. Donacija je jako značajna zato što su nam se kapaciteti testiranja povećali za 50%. Olakšan nam je proces rada u smislu brže obrade uzoraka i bržeg izdavanja rezultata. Ni ekonomija nije ostala imuna na virus. Za saniranje negativnih posljedica, Evropska unija je direktno pomogla crnogorski budžet sa 40,5 miliona eura bespovratnih sredstava. Obezbijedila je isplatu 150.000 plata i finansijsku pomoć za 300 malih i srednjih preduzeća. Jedna od njih je i kompanija Digital B, koja je osmislila aplikaciju za razvoj emocionalne inteligencije Floriš. Mi smo u tom trenutku dobili 5.000 eura granta. Ne smatram da je to neka velika količina novca, ali nama je u tom trenutku ona značila promjenu, zaista. Da li možemo da nešto napravimo ili ne? Mi smo zapravo sa ovim sredstvima razvili prototip naše aplikacije. Pored bespovratne pomoći, Evropska unija i Crnoj Gori obezbijedila i 160 miliona povoljnih kredita za privredu. New fresh funds are available in 2022 with a big focus on strengthening Montenegro's economy and helping the private sector improve its competitiveness. Evropska unija nastavit će da stoji uz Crnu Goru tokom pandemije koronavirusa, ali i nakon nje.